U svečanoj atmosferi Udruženje preduzetnika grada Užica obeležilo je slavu tri jerarha. Bila je ovo prilika i da se sumiraju rezultati i sve što je po pitanju položaja i unapređenja poslovanja urađeno u proteklih godinu dana. Ima pomaka, ali ima i još dosta prostora za unapređenje poslovnog ambijenta. Velika je greška delovati individualno, ističe predsjednik Udruženja preduzetnika Užica Milija Ristanović, uz poziv malim i srednjim preduzetnicima da im se pridruže kako bi zajedno nastupali na tržištu. Mi preduzetnici, pogotovo malih i srednjih preduzeća, shvatamo problematiku u društvu i nadam se da je jedini izlaz da se mi udružujemo, da se solidarišemo i da zajednički nastupamo ne samo na domaćem, nego na ino tržištu gde nam je šansa. Užice je grad koji, pored prirodnih i ekonomskih nedostataka, zahvaljujući uspešnim preduzetnicima i privrednicima, beleži bolje rezultate u privredi od ostalih delova Srbije i zato gradska uprava čini sve kako bi im olakšala poslovanje, kaže užički gradonačelnik Tihomir Petković. Naravno, naša uloga gradske uprave jeste i da utičemo na Ministarstvo privrede, na druga ministarstva, na državu Srbiju, da shvati njihove probleme, da izmeni zakone kojim otežavaju poslovanje i mislim i da smo tu bili uspešni u prethodnih nekoliko godina zajedno sa njima. Domaćin novogodišnje slave užičkih preduzetnika bio je vlasnik Radija Sani i televizije 5 Ilija Petronijević, a proslavi su pored članova udruženja prisustvovali predstavnici gradskog rukovodstva i druge zvanice iz društveno-javnog života grada Užica.